Uživo poštovani gledalci, Slobodan Vasković, dobroveče. Dobroveče, Sanade, i veliki pozdrav svim gledalcima Face televizije. Kako ste, dobar? Dobar, odličan. Došao iz Banja Luke zbog vas, poštovani gledalci, Face-a. Dakle, novinar, analitičar, istraživač. Radi nešto što u našem novinarstvu suštinski radimo svi, ali niko tako detaljno kao on. I bloger je neko tu svoju slobodu i nezavisnost, tu nego pravu slobodu i nezavisnost godinama već skupo plaća. Znaš što je meni, moj stari govorio za mene i za moj jezik, to za tebe sad važi itekako. Nigdje nisi pristao s tim jezikom. Da, za mene važi, osim na internetu. A imaš problema na tom internetu? Iako je to sudski, kako bi rekao, ono, ne postoji praksa, je tako sudska? Ne postoji sudska praksa. Ovi iz režima Milorada Dodika sada su počeli da me tuže zbog onoga što objavljujem na blogu. Ja dođem kod predsjednika suda, kažem, dobro, pa po kom zakonu ćete vi mene tužiti? Nigdje ne postoji blog u bilo kom zakonskom propisu u Bosni i Hercegovini, ali evo, oni mene sude, nešto dobijem, nešto izgubim i... Ali to je pritisak, to je davljenje, to je gušenje. To je apsolutni pritisak, to kada sam ja u pitanju traje već godinama, ja mislim da sam novinar sa najviše tužbi za klevetu, nekih 50-ak. Moram reći da je bilo dosta i povlačenja tužbi, nešto sam ja je dobio, ali jedan dio sam izgubio. A jasna zato... namjera šta hoće? Pa jasna namjera je da mi, ajde kažem to onako narodski, začepe usta, međutim nemaju šanse, ja sam sve to izgurao, gurat ću dalje, pa oni nek sude, nek tuže. Vidjet ćemo što će na kraju. Supruga Ljiljana je dobila Dodika koji je tužio, dobila je na sudu? Jeste, dobila je na okružnom sudu prije nekih mjesec dana. Ona je bila presuđena prvostepeno zato što je objavila tačnu vijest. Moja supruga Ljiljana Kovačević. Agencija? Da, za agenciju Beta postaje vijest. Kovačević Beta objavi, prenese tačnu vijest. Da je SIPA podnijela krivičnu prijavu protiv gospodina Dodika. To je bila tačna vijest. Svi to znaju, sam gospodin Dodik je to rekao N puta. Ali osnovni sud je našao za shodno da presudi protiv nje, međutim okružni sud je presudio u njenu korist i ta presuda je pravosnažna. Slobodane, šta je u RS-u sada najveći problem? Možda nešto izvučemo kao najveći problem, a iz njega izlaze svi problemi? U Republici Srpskoj najveći problem je primarno besparica, a podjednak problem je i potpuna podijeljenost društva, koja se pokazala na oktobarskim izborima. Znači, u Republici Srpskoj jednostavno nema novca. Nema para. Nema para. Šta to znači? Pa, to znači... Da narod, da građane. To znači da slijedi velika socijalna i financijska katastrofa. Šerpa je skroz sastrugana, ne samo ono što je bilo u šerpi, već ono čime je i šerpa obojena. Ja mislim, u stvari ubijeđen sam da će u narednoj godini već od proljeća krenuti veliki talas socijalnih nemira u Republici Srpskoj, osim ako aktuelna vlast nekim čarobnim štapićem ne stvori stotine miliona maraka, ne djeluje mi to nikako realno. Može li? Ne mislim da može uopšte. Sjećaš se, Senada, sjećaš se i gledalci da je gospodin Dodik kada se vratio iz Moskve gdje se sreo sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom najavio dva kredita, jedan mali od 75 miliona evra koji je trebao biti već realizovan i onaj kao veliki, kako su ga oni nazvali, od 700 miliona evra. Evo, nije realizovan ni taj mali od 75 miliona evra. On čak i za malu Republiku Srpsku ne znači ništa jer to je novac kojim se mogu realno isplatiti dvije penzije i ništa preko toga. Ni 700, to o malom gdje tu govoriš. Da. Znači krpljenje je. Krpljenje je, stalno se prodaju ove obveznice. Republika Srpska se stalno zadužuje, prije par dana novih 50 miliona maraka kod banaka. To su mahom komercijalni krediti, sitni koji se moraju vraćati. Ono što je, svi znamo da je januar, ono, sveti januar, kako se zove, ne radi, jeste da radi masa firmi, naplata je nikakva, februar će biti stravičan. Stranci, od dobronamjernog Incka do ministra vanjskih poslova Britanije i Njemačke preko njihove ambasadora, ko za ovu inicijativu ne sugerišu, već vrlo jasno govore, poručuju svim domaćim BH političarima da je bio februar onaj ove godine, da se može ponoviti u februaru naredne godine ili na proljeće naredne godine. Nije to bez veze? Ja mislim da se to ne može uopšte izbjeći. Ponavljanje velikih socijalnih nemira. U čitavoj Bosni i Hercegovini, posebno ovaj put u Republici Srpskoj. Napravimo jedan korak na taj februar, samo da kažemo.
Kada je krenulo da se dešava u federaciji, tadašnja vlast u Republici Srpskoj je dosta vješto to uspjela da amortizuje, prebacujući to na nacionalni kolosijek. Oni su tada imali nešto novaca kojima su mogli da redovno podijeli plate, penzije i ne znam te šta. Međutim, sada su oni došli u mnogo, mnogo goru situaciju nego što je to bilo u februaru. Mi danas imamo svakodnevne štrajkove, imamo već danima izlaze zaposleni u bolnici Kasindu u istočnom Sarajevu, dolaze do Kapije, 15-minutni su štrajkovi. Bolnice Kasindu? Traži da im se uplate zdravstveno i socijalno osiguranje. Možete zamisliti kakav je to apsurd. Ljudi rade u bolnici, a ne mogu otići u tu istu bolnicu da se pregledaju, jer im nije overena knjižica već 4 godine. Ko tu je zatvoreni krug? Jeste, potpuno je zatvoren krug. Što se tiče ovih financija, imali smo evo nedavno propast Bobar banke. Sad ću to postaviti. Samo me zanima ovo. Ako Dodik zna da nema para, on najbolje zna koliko nema para. Šta će mu vlast ako nema para? Pa, gledaj, nada umire posljednja. On se nada da će zakrpiti. Ali da, ja bih ovako to rekao, Dodik nema ni vremena ni para. U stvari ima mnogo manje vremena nego što ima para kojih nikako nema. Evo objasniću zašto. Njemu bi sada trebalo vrijeme da povuči neki proaktivan potez da pokuša da dođe, recimo možda da proda Elektroprivredu, ali ti ako hoćeš da prodaš Elektroprivredu, to ne možeš ti da prodaš u 2-3 dana, trebaju za to godine da ljudi uđu pa vide stanje, skeniraju kakvi su dugovi, koliko je radnika viška, kako to ide, koje su dubioze. On jednostavno nema vremena da napravi neki proaktivan potez da bi došao do novca. Sa druge strane, ono što ga dodatno pritišće jeste što je izgubio vlast na nivou Bosne i Hercegovine. Međutim, to nikako ne znači da će se on predati i da će dozvoliti Savezu za promjene da uzme vlast i uđe u papire i sazna stvarno stanje financija, ekonomije i privrede u Republici Srpskoj. Treba da zadrži da ne bi vlast u RS uzeo Savez za promjene, pa mu našao papire, pa to prijavio i on završi tamo gdje Savez za promjene misli da on treba da završi. I ne samo to, molim te. Samo to, niko ne zna koje su stvarne dubioze. Pa to ja kažem. Naravno, režim na Kašćicu daje informacije oko toga. Evo, niko nije govorio o Barbanci, pisao sam ja i još mali broj medija u Republici Srpskoj. Oni su govorili su da je sve okej. Okay. Na kraju, evo, došli smo do situacije do koje smo došli. Danas skupljamo onako sjećanje malo s interneta te afere u RS-u, to je nevjerovatna lista. Za početak ti nastavi, a znam da imaš i znaš. Više zato te zovemo. Dođem slučajno do nečega što je simbolično, pa da ljudi zapamte, da bi lakše zapamtili. Treba im tako servirati nešto. 3B. Da. 3B. Dakle, birač, brod i bobar. 3B propasti. Nevjerovatne. Evo, samo kada je birač u pitanju, znači nije rekao Slobodan Vasković ili Senad Hadžifejzović ili Senad Avdić ili bilo koji drugi novinar da je u biraču ili u birču ukradeno milijardu maraka. To je rekla milijardu maraka. Oni su rekli preko milijardu maraka. To je rekla aktuelna vlast u Republici Srpskoj. Afera je otvorena prije nekih 7-8 mjeseci kada su Litvanci koji su bili vlasnici napustili Republiku Srpsku. Mi danas nemamo ni jednog, ni privedenog na saslušanje iz te afere. Šta se desilo sa milijardom maraka? Nemamo nikakvo objašnjenje šta je sa tom milijardom maraka. Zbog čega je Republika Srpska, odnosno Bosna i Hercegovina, ostala bez te milijarde maraka? Idemo do rafinerije Brod. Imamo potpuno istu situaciju. Povezane firme, priča se kao o ruskoj investiciji u rafineriju Brod. To nije istina. To nije investicija. To je šema. Istina je sljedeća. Znači, vlasnici rafinerije, Neftegazinkori za rubež, Neft je državna firma. Jeste, oni su kao ruska firma, znamo sigurno da je za rubež Neft ruska firma, niko ne zna ko stoji iza Neftegazinkora, jer imaju unutra 3 firme po 20% koje je čine, su uzeli i stavljali su rafineriju pod hipoteku, a povlačili kredite iz Mješe Ekonombanke iz Moskve. Znači, oni su kreditno zaduživali rafineriju. Rafinerija je sada opterećena sa nekih 556 miliona maraka, je potpuna dubioza u kojoj se nalazi, to nije investicija. Neko taj kredit mora da vrati. Obećao je gospodin Dodik tržište Rusima, bar kompletno Republike Srpske i veliki prodor na tržište Federacije, od toga se nije desilo ništa. Tako da je
realno da će... Realno da su Rusi u stvari izvukli novac, ja tako, oni su zarađivali, imali su poslovanje preko svojih firmi. Ali jeste, preko povezanih preduzeća. Izvukli su vlasnici novac, ali pala je ruska banka koja je to kreditirala. I brod. I naravno, rafinerija potpuno je potonula. I to je neminovno za to potone. Ne vidim ja da ima, znači, ima ona dimenzija koja je to politička odluka Ruske federacije da oni sada uzmu pa po svaku cijenu zbog nekog svog političkog utjecaja u Bosni i Hercegovini pa da guraju rafineriju Brod bez obzira što su gubice. Ali to je presitno za njih. Rafinerija u njihovom energetskom okeanu jel nije čak ni kap, mislim, na brodsku rafineriju. A imaju tu susjedstvo već kupljeno u Srbiji, jel tako? I ne samo to, imaju Pančevu koja može da, može da pokrije čitav prostor bivše Jugoslavije, a kao što vidimo i druge velike ruske firme, druge najveće ruske firme, poput Gazproma, evo, došle su ovdje u federaciju, kupili su OEV-ove pumpe, oni su de facto jedni drugima ovdje konkurencija. Imamo i NIS, također i u NIS-u su naftna industrija Srbije, u njima su isto Rusi i oni su također ovdje. Interesantno je naravno da su oni do prije nekoliko mjeseci, unazad desetak mjeseci, možda godinu dana, bivali sjedište u Banja Luci, ali su onda sjedište iz Banja Luke premjestili u Sarajevo zbog boljih uslova poslovanja. To je posljedna priča da toliko ruskih firmi, srbijanskih firmi koje su imali iz političkih razloga sjedište u Banja Luci, se prebacuju u Sarajevo. A to je slika propasti privrede i tog zakonodavnog okvira koji se bavi privredom, ekonomijom u Republici Srpskoj. Radi se o desetinama firmi. To se jedno vrijeme u Republici Srpskoj apostrofiralo kao politički problem. Gospodin Dodik je rekao da se obrati vlastima Srbije da se te firme vrate u Banja Luku. Koliko je meni poznato, nije vraćena ni jedna. Te firme nisu samo sa sjedištem, recimo, u Sarajevu. Pametne firme idu za parama, ne za politiku. Naravno, oni idu za biznisom. Treći B, znači poslije birača Broda, Bobar banka. Bobar banka je u stvari, njena propast je direktna posljedica jaranske ekonomije koju vodi gospodin Dodik i njegov režim. Bobar banka je propala zbog... Što ga stalno zoveš gospodin Dodik? Mislim da je to pristojno. Dobro. Bobar banka je propala najviše zbog loših kredita koje je dala. To su mahom prijatelji gospodina Dodika. I nije se obezbijedila kvalitetnim kolateralima. Znači, te firme, ti ljudi su jednostavno izvukli novac od 5 miliona pa naviše. Nisu ga vraćali. I šta se je desilo? Jednostavno, Bobar banka više nije mogla da trpi te gubitke. Sve je propalo. Na vrijeme je. Znači, objavljeno sve to. Objavio sam ja, govorili su i neki drugi političari, bavili se i drugi mediji poput portala kapital.ba. Tim problemom Agencija za bankarstvo Republike Srpske nije uradila ništa. Ali zašto? Zato što je jaranska ekonomija u pitanju i zato što tu određuje politika, a ne poslovni parametri. Ali što mi sada imamo, o čemu niko ne govori? Još gore. Mi imamo sada situaciju, ima onaj garantni fond, evo da ga tako nazovemo, u koji sve banke iz Bosne i Hercegovine daju određen procenat novca, da ako dođe do propasti neke banke... To država garantuje. Jeste, da se namjeri ono do 50.000. Do 50.000. Ko će da odgovara što je sada taj fond oštećen? Znači, nije samo propala banka, nego je oštećen fond, trebaju se ti ljudi namiriti koji imaju do 50.000. Šta će se desiti onima koji imaju preko 50.000? Evo, kada sam dolazio ovdje u Sarajevo, pa sam usput čitao vijesti, firma iz Teslića koja je imala račune u Bobar banci, koja je bila solventna, bavi se nekom konfekcijom, redovno isplaćivala plate, sada im je sve propalo. Ima para, ali nema više para. Ima para, jedina to firma. Nije to jedina firma. I još zanimljivije, državne institucije, ministarstva, entitetska i tako, pa neke firme iz federacije imaju tamo novac. Distrikt Brčko 20 miliona, Elektroprivreda 10 miliona, još niz drugih institucija iz Republike Srpske od milion do 5-6 miliona. Svi oni su, znači, po naređenju, po telefonskom pozivu otvarali račune u Bobar, naravno da bi je pokušali održati likvidnu. Čak je ni oni nisu mogli održati likvidnu. U stvari, dubioza je otprilike... Što kaže narod, šta će biti s njihovih para sada?
Nema tih para. Ta tu dubiozu niko ne može pokriti. Ona je iznosi između 160 i 170 miliona maraka. Da ne zaboravimo Balkan Investment banku koja je zajedno pala kada se otvorila ova velika priča oko Birča, tu je također propalo nekih 100 miliona maraka. Tu je ušla Republika Srpska da to dokapitalizuje. Uložili su 33 ili 34 miliona da banku održali. Ta banka će da potone. I ona će. Ma, ona će da potone. Na apsolutno. Vrijeme upozoravamo. Da, i kao što si upozoravao. I šta ćemo onda imati? Imaćemo u dvije banke gubitak od 300 miliona. Taj novac se nema. Odakle je nadoknaditi? To samo gubitak banke, već čitava ta lančana reakcija. Da. Ono, za Elektroprivredu 20 miliona je cifretina, za Brčko distrikt 20 miliona je cifra. Pa gledaj, Kasinda u tom lancu, bolnice ili... Znam da jeste grad Trebinje. Trebinje, Vukurević plače zbog toga. Rekao, ima ja novac u Bogoru Banci, ja 5-6 miliona maraka. Jeste, da plaćam nikakve obaveze prema Republici Srpskoj, dok mi se ne vrati taj novac. Kako će mu se vrati novac? Odakle, nema šanse da mu se vrati novac. Ali gledaj, molim te, Senad, evo, pomenuo si bolnicu Kasindu. Ko tu u stvari nije platio dažbine državi ili entitetu? Pa nije platio entitetu. Ko je tu koga zakinuo? Tu je entitet zakinuo sam sebe. Nije bolnica Kasindu privatna bolnica, pa privatnik, vlasnik te bolnice nije plaćao poreze na plate, nije plaćao socijalno, nije plaćao penzijono, zdravstveno ili sve što ostalo što ide, to je nije plaćala država. Ovo je paradoksalno, Vaske, pravo paradoksalno. Čovjek koji najviše govori protiv države zbog toga da bi opstao na vlasti, na bilo kojem nivou vlasti, ali taj koji najviše napada državu kao državu, normalno ovako, dejtonsku državu, nikakvu kakva god da jeste, on koji najviše napada državu je sada u škripcu, pada, plače, u užasu, u strahu, upravo zbog toga što nije ušao u državnu vlast, u vlast države koju napada. Gledaj, vlast na nivou Bosne i Hercegovine je i oni koji čine vlast, i za oni koji participiraju toj vlasti, izuzetno bitna. Jeste gro one izvršne vlasti, one dnevne, da je tako nazovem, problema koje ljudi rješavaju i idu na posao, prema kome su okrenuti u entitetima. Ali ovdje su ambasade, ovdje je Evropska unija, ovdje su Amerikanci, ovdje su Rusi. Sve najznačajnije zemlje svijeta su u Sarajevu. Odavde se, kao sa jedne adrese, sa svim najznačajnijim financijskim institucijama u svijetu komunicira. Ovdje se lobira. Ovdje se lobira. Pa i krade. Pa i krade, naravno. Ali je ovdje glavni grad i koncentracija moći je tu. I tako novce. Evo, da bi ti povukao, da bi potvrdio ovo što ti govoriš, znači, iz vrha SNSD-a ovako procjenjuju stvari. Da su neparticipiranjem u zajedničkim organima sada, na nivou BiH, izgubili 70% svoje vlasti koje su imali do sada. Znači, od 100% vlasti, 70% oni gube ukoliko napravi ova koalicija koja je sada oformila ovdje parlamentarnu skupštinu BiH, jel? Ova gdje je napravila većinu, ukoliko napravi savjet ministara bez SNSD-a. Od ukupne vlasti 70% gubi zato što nisu ušli u državnu vlast. Tako je. A ne treba i to ljudi iz SNSD-a? Ljudi iz SNSD-a, naravno. I oni su vrlo racionalni. Oni to vrlo, naravno, niko to od njih neće reći javno. Oni to kažu nezvanično. Tu je veoma bitna kontrola nad institucijama Bosne i Hercegovine, prije svega nad SIP-om. Utjecaj na tužilaštvo. Nemoj da se mi ovdje lažemo. Naravno da postoji politički utjecaj na tužilaštvo Bosne i Hercegovine i to veoma, veoma značajan. Da ne postoji tako značajan utjecaj, oni bi bili na daleko većim stupnju rješavanja raznih afera nego što su to u ovom trenutku. Da pojednostavimo, recimo preko SIP-e, da tamo dođe, ne znam da li će doći, ali govorio to nama u intervju, da bi možda mogao biti šef ministarstva unutrašnjih poslova RS-a, pa nije Zdravko Krsmanović, ali recimo na neki način se nameće i kandidira za šefa SIP-a, mada upitna je struka njegova, ali recimo da takav čovjek koji je vrlo odlučan dođe na mjesto šefa SIP-e, on sam to kaže, da bi brezovom metlom to sve raščistio, sav kriminal u policiji, narodno računajući, pod metlom i Dodika. Da. Ne govori on to tek onako da bi se junačio, nego on to govori na osnovu notorne činjenice da je sadašnji direktor SIP-e Goran Zubac pod direktnom kontrolom gospodina Dodika. Kada se te stvari promijene, naravno, tom linijom, gospodin Dodik ima apsolutni utjecaj na sve istrage koje radi SIP-a i koje radi tužilaštvo preko SIP-a.
Zove Zubca i kaže nemoj to da kad radiš. Kad nema Gorana, nema Leđana. Naravno, nema kad zaštite. Nema svog čovjeka, da li se on zvao Goran ili bilo kako drugo, ne može obstruisati istrage, niti može znati u kojoj su one fazi. I da li je on ili neko njemu blizak njihov predmet. Formira se vlast. Šta će biti kada formiraju vlast? Šta uopšte nova vlast može da uradi? A gledaj, molim te, prije nego što uđem u taj segment, mislim da bi trebalo reći da su izbori donijeli značajne promjene. Ima promjena. Ja to mislim. Izbori su donijeli. Pa prvo, znači... Da ih previše ne hvalimo, ali nešto. Da, nećemo mi hvaliti nikoga, rećemo što se je desilo. Bošnjaci su dobili novog lidera, to je gospodin Izetbegović, kod Srba se pojavio novi lider, to je gospodin Bosić. Pojavio se novi multietnički lider, znači onaj dio multietnički Bosne i Hercegovine koji ne vidi, ne artikuliše svoje htijenja preko nacionalnih stranaka, to je gospodin Željko Komšić. Nestao je sa političke scene Lagundžija, SDP se raspao i to će se nastaviti i gospodin Dodik je doveden na 10-15% snage koju je imao do 12. oktobra. E, sada ovo što se odgovorio. Ako će ovi ljudi koji će sada da formiraju savjet ministara, ove političke opcije, ako će oni doživjeti to formiranje vlasti, da bi smjestili zaslužni iz SDA, SDS-a, HDZ-a, DF-a ili već ko će sve to podržati, oni neće napraviti ništa i ovu šansu nisu ni zaslužili. Znači, ovdje, to je ono što mi govorimo, da moraju što prije, i zbog krize, i zbog financijskih razloga. Šta je, bilo bi mnogo značajno da oni, nećemo reći eksperte, to je riječ koju ja izlizam. Ajde, nazovemo ih stručne kadrove kojih ima u Bosni i Hercegovini. A nisu u strankama. Nisu u strankama. Ubih se govoreći. Ili možda su i u strankama, ali im nije dozvoljeno da idu gore. Nebitno je gdje su. Bitno je da su stručni. Da ne podcjenjujemo ljude u strankama, ali najveći stručnjaci nisu u strankama. Ako bi na njih se fokusirali i njih izgurali, a ne moraju možda na vrh institucija, ali pri samom vrhu, da kreiraju stvari, da ovdje donesu projekte. U Bosni i Hercegovini su najznačajniji projekti, a neko će sjediti u savjetu. Da im se da šansa da spas, da pokuša nešto da poprave u državi, ali i u politici. To je ipak isprašavanje i politike. Izbornih pobjednika. Slušaj, za početak bi mogli da donesu odluku da svi poštuju zakone koji trenutno postoje u Bosni i Hercegovini. A ne da gledaju. Mi imamo do sada sistem koji je u Republici Srpskoj veoma izražen, a nije ništa mnogo manje izražen i u Federaciji Bosne i Hercegovine, da se političke elite mahom bave izbjegavanjem zakonskih propisa, odnosno tražeći rupe u zakonu. Imamo i korak koji je napravljen, koji je mnogo gori od toga da su pravljeni zakoni za tajkunske elite. Ima nekoliko takvih zakona donesenih u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Za početak mi je mogli da kažu, dobro, ajmo, donijeli smo takve zakone, hajde sad da poštujemo ono što piše u njima, a ne da tražimo rupe kroz koje ćemo se provući mi, interesne grupacije koje nas podržavaju, da bismo dobili ovaj ili onaj posao. Neka se krene od ovog zakona o javnim nabavkama, neka se krene... Znači, moraju što prije da formiraju, tako vlast? Tako je. Moraju. Moraju. Da pokažu dobru volju tako što će ipak angažovati, zamoliti da uđu u vlast ljudi koji nisu u strankama, već su stručnjaci. Koji su stručni. Dokazani. Jesu. Koji nešto mogu da... Oni su resurs. Da se ipak prave vlade, to je čak dobro namjerno. Poslušajte novinare, propašće se. Sada, ovo moram da kažem. Političari. Dakle, da formiraju timove, da vlada bude tim, reprezentacija, a ne skup partijskih zaslužnih ljudi, dobro lijepili plakate. Oni trebaju da se konačno odreknu u matrici po kojoj sve političke elite u Bosni i Hercegovini su funkcionisale od Daytona do danas. A to je da su političari resurs. Političari nisu resurs. Tačno je da oni odlučuju, ali oni nisu resurs. Resurs su ovi stručni kadrovi, kojim govorimo o ljudskim resursima. Dobije se izvore poziciju vlast, ok, daj stručnjaka. Od ovih promjena, ovo Bakir, ovo, pa Dodik, to, pa Oslavi, ovo tamo, ovamo, odlazak Lagundžije je ipak najveća promjena. Prvo pitanje, da li on uopšte otišao? On nije otišao. Osim da će za novu godinu negdje ići, kao i svi. Da, možda će otići za novu godinu. I možda će posle toga otići Janaru na skijanje. Međutim, Nermin Išić je njegov čovjek, to je sve razgrano unutra, vrlo precizno. Kako da dođe ekipa koja je podržavala Lagundžiju sve ove godine? Kakva je se to desila promjena u SDP-u? Nije nikakva.
A što znači njegov formalni odlazak, otići iz ministarstva vanjskih poslova i sa čela SDP-a formalno? Vrlo je njima teško zato što odlaze iz vlasti po svim nivoima i to nijednoj stranci nije lako. A posebno zbog toga što su oni doživjeli izbornu kataklizmu. Ali šta se je promijenilo u SDP-u? Svi ovi ljudi koji danas vode SDP bili su juče zajedno sa Zlatkom Lagundžijom i bili su, nažalost, po njih njegovi poslušnici. Derminišić je bio predsjednik vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Damir Hadžić, koji treba da bude generalni sekretar SDP-a, je bio u savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Nisu ti ljudi izvučeni negdje iz organizma stranke kao novi, znači, da nisu nigdje bili. Ostavio ih je i zbog sebe. Pa naravno da ih ostavio. Jedna teorija, ali to su malo je salonska, ali moram da iznesem kao... Morat će Nermin Nikšić, ma koliko da je došao na to mjesto zahvaljujući Dodiku, morat će on i ta ekipa koju je Lagundžija ostavio, oni će morati da budu zbog sebe i zbog SDP-a upravo oni egzekutori Zlatka Lagundžije. Definitivno. Ma ja mislim da to je potpuno nebitno da li će oni da izvrše egzekuciju političku Zlatka Lagundžije ili ne. Mnogo bitnije od toga da će se SDP dalje segmentirati. Kako se bude uspostavljala vlast, ti znaš kakva je ovdje naš narod, a posebno kako se funkcionira ko suncokretu. Znaš, oni će se okretati. Jedan dio će se okrenuti prema DF-u i to najveći dio. Tih koji želi da odu iz SDP-a, naravno, pretpostavljam da će ovi iz DF-a prosijati i probrati ono što je najbolje pozeti. Ima tamo odličnih ljudi u SDP-u, ne možemo mi to generalizovati kroz sam vrh. Pa svi čekaju, šta će Denis Bećirović da uradi? Naravno, evo, na primjer, šta će da uradi Denis Bećirović? Da li će onda ostane tamo, a on ima taj mandat koji bi mogao biti mnogo značajan u ovoj većini ovamo, a koji realno u onoj opoziciji, ako će SDP biti opozicija, ona jeste, ne znači ništa, jer tu Denis Bećirović je skroz sklonjen u SDP-u, doživio je teške uvrede direktno od Lagundžije na jednoj od sjednica predsjedništva, napustio je sjednicu predsjedništva pred svim novinarima. Šta on ima više da radi u toj stranci? On iz te stranke de facto već otjeran i prije kongresa i prije svega ovoga, ove velike igre koji je naravno... Znači od njegovog poteza zavisti hoće... Koji je naravno Lagundžija rešila. Ja mislim, ovo moram da ti kažem, se nade, da sada SDP ima slabije rukovodstvo nego kada je na njegovom čelu, i to mnogo slabije nego kada je na njegovom čelu bio gospodin Lagundžija. Znaš, gospodin Lagundžija je za sadašnje rukovodstvo SDP-a politički genije. A taj politički genije je doživio monstruozan debakl na izborima. Onda ti je jasno gdje se nalazi SDP. Problem SDP-a je što se je vrh stranke odvojio od organizma stranke i živi sam za sebe. Nema tu krvi, nema svježine i to se mora ugasti, a organizam će se raspasti. Da li SNSD uprijeti opasnost, kontra je priča, ali da je sada ne idemo detalje, da SNSD pojede Dodika, lidera. Kada to govorim, mislim, recimo na, to smo pričali prije emisije, duše, obojica, ta jedna slika, fotografija, snimak, kada na tim sastancima Igor Radovičić, koji je uvijek uz Dodika, zna se, podrazumio, i kada nije uz njega, je vizualno, ipak je odvojen, sam i šuti. Gospodin Radovičić je u oštrom sukobu sa gospodinom Dodikom. On je to demantovao nekoliko puta, a međutim, taj sukob postoji. Taj sukob je već postao, mislim, i ideološki i konceptualni. Mi imamo sada situaciju da je SNSD, koji je deceniju čitavu nastupao kao stranka lijeve orijentacije, kao da su ljevci, prešli su na apsolutnu, na ultradesnicu. Do vraga u desno. Jest, da krajnjih SDS djeluje kao stranka centra. Neutralna. Tako je. Mi sada u toj neprirodno stanje. U Republici Srpskoj imamo sve stranke ili su u desnom centru ili su ultradesno. Znači od PDP-a pa SDS-a, NDP-a do SNSD-a koji su ono postali najveći ultraši. Na ljevici nema niko. Mislim da gospodin Radojičić vidi svoju ogromnu šansu upravo u tom praznom prostoru i vidi svoju ogromnu šansu u slobodnom padu i gospodina Dodika i SNSD-a. Kada kažem slobodni pad, mislim na pad njihovog rejtinga. Ja sam ubjeđenja da će doći do zvaničnog raskola, do onog nezvaničnog, tog sukoba frakcija je već došlo. Mi imamo već sada činjenično stanje da gospodin Radojičić sigurno kontroliše 8 poslanika i to je njegova frakcija unutar SNSD-a, priznali to oni, ili
ne priznali u vrhu te stranke. Ostatak kontroliše gospodin Dodik. Jednom to mora će se razići, jer to nisu iste političke matrice po kojima oni i djeluju i razmišljaju. Vi, gospodine Radojičića, možete imati niz primjedbi, ja imam niz primjedbi. Mm-hmm. Ja kao novinar, kao pojedinac na njegov rad, ali ne možete ga svezati u bilo kakvu koruptivnu radnju. Naravno, možete ga smatrati odgovornim zašto su oni zakoni koje smo pominjali tajkunski prošli kroz Narodnu skupštinu, ali njega nećete naći ni članove njegove porodice, ni u jednoj aferi. Naravno, neko je vlada Republike Srpske te zakone je gurnula u Narodnu skupštinu. Ali, on je ali ipak, nije učestvovao u tome. U njihovom kreiranju nije, jeste kaže... u njihovom donošenju. Da li Banja Luka postaje u političkom smislu grad? Što ću da kažem, do skora je bila no, tako. Ono što je većina SDS-a, pa to Banja Luka je zanima, pa SNSD pa zanima. Da li se sada to nekako 50-50? To ti pitam čak i preko tvoje iskustva, preko tvoje kože. Dakle, gdje si ti u Banja Luci, u kojem si kontekstu, bio si usamljen pojedinac koje presreću na ulici, napadaju. Došao, ja sam bio u situaciji tamo, recimo, 2007. 2008. godine, kao kad sam hodao gradom, kao da sam bio gubavac ili da sam okužen, znaš. Uh-huh. Otprilike nosio sam sa sobom sobstveni sanitarni koridor oko sebe, niti je ko prilazi u taj neki moj polupričnik od metra koji sam ja gurao kroz grad kada sam se kretao. Sada se situacija u ovih 7 godina drastično promijenila. Ogroman je broj ljudi koji dođu na ulici, gdje se slobo, što ima. E, kaj čitam ovo, samo molim te, nastavi. Ako možeš izdržati. To meni mnogo znači jer sam prešao i ja dug put od čovjeka koji izađe na ulicu pa strahuje da li će ga neko napasti, ispljuvati, izvrijeđati, pa možda čak i fizički pretući do čovjeka koji ima podršku u značajnom broju ljudi koje srećem ja u gradu Banja Luci. Banja Luka sada u ovom trenutku nije većinski SNSD-ova. Ja to pitam. Nije većinski SNSD-ova. Gdje, kako je, nešto teško, građanski mi zvuči politički, gradski gdje je u promišljanju, u stavu, u gardu, u tom skidanju tih nacionalnih okova, razmišljanja, psihe i tako dalje. Dolazi na sebi. Ne bih ja rekao da oni imaju tu vrstu, na ovaj urbani dio nacionalnih okova. Više su taj najuži dio, da kajem. Oni su i protiv jednih i protiv drugih. Ne smatraju da je jedna politička opcija u ovom podijeljenom društvu, na jednoj strani SNSD i njegovi koalicioni partneri, na drugoj strani Savez za promjene, su organizmi kroz koje oni mogu artikulisati svoje interese i ono što ih se tiče. Onaj drugi, treći, četvrti krug, oni su podijeljeni. Podijeljeni su. Jedni su za SNSD, drugi su kontra za ove stranke. Možda su više protiv SNSD-a nego što su za stranke i Saveza za promjene. Dok u samom SNSD-u ti sada imaš podjelu na one koji su Banjalučani, koji podržavaju Igora Radovičića i one koji su, hajde da kažem, pa i oni su Banjalučani, ali su došli. Ali gravitiraju prema Lijevče polju ili što ja znam, došli prema okolnim planima koji su za Dodika. Između njih ta podjela je sve oštrija i na toj podjeli unutar SNSD-a će se i odvijati politički procesi u vrlo bliskom vremenu koji su pred nama. Jer ovo stanje koje je sada, jeste potpune podijeljenosti društva, kao da se ga nožem presjekao na dva dijela, to je otprilike 50-50%, je neodrživo. Neko tu mora da se počne dodatno krunuti. Ja sam ubjeđen da je to ova Dodikova strana, jer ova strana Saveza za promjene, oni sada su u forsu, ući će tu vlast na nivou Bosne i Hercegovine, krenut će da rade na nekim projektima. Nadam se da će naći neke stručne ljude koji će donijeti neka rješenja. Ja se nadam, vidjet ćemo da li će uraditi to. I oni su u naponu. Znači, oni su u nekom ofanzivnom dejstvu, dok se ovi u potpunoj defanzivi. Informacijski u vlasti su gore i idu gore. Jeste. Za kraj, svakom čovjeku mogu da postavim gostu i gost meni pitanje šta je bilo juče, prekjuče iz prošlosti, ali mi je tako normalna težnja ljudska, profesionalna, šta će biti u budućnosti. Šta će biti ako nešto bude, šta će biti ako nešto ne bude? U smislu formiranja vlasti, akcija je to. Šta nas čeka do godine? Ja mislim da nas čeka izuzetno teška godina, sve nas.
najteža godina od Daytona do danas. Mislim da će biti dosta socijalnih nemira, ali sam ubjeđenja da će u svem tom jadu i nesreći koji nas čekaju, ipak se uspjeti napraviti mali koraci ka naprijed. Mislim da je ovdje ključna stvar koju ti spomenuo međunarodnu zajednicu. Oni su vrlo značajan faktor u Bosni i Hercegovini. Dugo godina su bili opredjeljujući, a onda su se povukli. Da su sada došli i rekli ovim ljudima koji vode Bosnu i Hercegovini političkim elitama, dajte, dragi naši ili dragi vaši, mora prestati rat političkim sredstvima kojim je nastavljen onaj rat. I da smo mi sada tu u Bosni i Hercegovini na jednom razmeđu i da krećemo ka naprijed. Znači, ja sam ipak optimista, plus ono dnevno bit će jako, jako teško preživjeti i pred svima nama je izuzetno teška godina ta 2015. I februar će se sigurno ponoviti, nebitno da li u martu ili aprilu ili maju. Samo kratko, kako objašnjavaš taj paradoks? To je jedno pitanje koje je novinarski izazov, ja onako razmišljam o njemu. Kako objašnjavaš da ovdje lokalno ovdje imamo Dodika za koje u nekom smislu da ne šilimo, stoje Rusi. I imamo Izetbegovića u kojem iza nekog, nekom smislu stoje Turci. I da su ta dvojica ljudi sada, jel tako, ipak u konfrontaciji. A istovremeno, taj Rus Putin i taj Turčin Erdogan naprave nešto u Istanbulu, dogovor koji je u Ankari, dogovor koji je wow. To je vrlo lako objasniti. Za gospodina Dodika ne stoje Rusi. Ne stoje Rusi? Ne stoje, to nije točno. To nije jednostavno točno. To su oni izgurali u svojim medijima. Tačno, on jeste uspio da ode, da se vidi sa gospodinom Putinom. To je izlobirano, ali ja ne vidim. Ili neka mi neko pokaže koje su to te velike ruske investicije u Republici Srpskoj. Gdje su te stotne milijona? Evo, nema ni ovog malog kredita od 75 milijona evra. Ja naravno ne podcjenjujem Rusiju i uvažavam potpuno Rusku federaciju. To je jedna ogromna zemlja, jedna moćna sila, bez daljnje. Jesu najveći, jesu najzastrećaniji. Jedna od dvije najveće sile na planeti, ali ja mislim da oni uopšte, u stvari ubijeđen sam, uopšte ne podržavaju gospodina Dodika, da ga podržavaju. Mi ne bismo imali danas ovu situaciju koju imamo. Na kraju krajeva, gospodin Dodik, vidjeli se, je bio šokiran kada je gospodin Putin sa Erdoganom najavio da ukida Južni tok. Bio je i gospodin Vučić šokiran. Nisam primijetio da ih je nazvao, da ih obavijestio. Vučić je čak zaplakao, pa bio sam tri puta sa Vladimirom, jednom mi nije rekao da ukida Južni tok. Šta misliš o Vučiću? Ti si rekao kada si bio kod nas 2012. ovdje, zovem istim stolom, da će Vučić napraviti promjene i Nikolić, u smislu odnosu prema Bosni i Hercegovini. I to se i desilo, kao što vidiš. Oni će i dalje podržavati Bosnu i Hercegovinu bez dileme. I Nikolić i Vučić. On će to snažno raditi. Bosna i Hercegovina je jedino mjesto na planeti gdje spoljna politika Srbije može imati uspjeha. Spoljna politika Srbije može imati uspjeha samo ako se podržava Bosna i Hercegovina, a ne podržava se secesija Republike Srpske. To je valjda jasno. Što se tiče unutrašnjeg plana u Srbiji, bojim se da gospodin Vučić nema jasnu strategiju. U stvari da nema uopšte strategiju. On jeste jedan segment dobro uradio, to je ovaj borba protiv kriminala i korupcije. Vidimo da stalno tamo padaju tajkuni, stalno se hapsi, ali budimo pošteni. Od hapšenja se ne živi. Vi ne možete ručati hapšenje, ne možete večerati hapšenje. Srbija je u velikim problemima, financijskim i svakim drugim. Dobro, on je to dobio u nasljeđe, ali on nema strategije kako da djeluje. Nego nastupa ad hoc, od talasa do talasa, odnosno od problema do problema koji zaplisne Srbiju. Vidjeli smo ovu situaciju sa Vojislavom Šešeljom. Ko je Vojislav Šešelj? On je, znači, jedna repriza jedne horor sekvence iz horor filma koji se desio na ovim prostorima. Potpuno je beznačajan u političkim okvirima u Srbiji. A desilo se da je 15 dana bio imao mnogo veći utjecaj na spoljnu politiku Srbije nego sam gospodin Vučić. Znači, oni se nisu snašli, nisu imali uopšte dobru procjenu kako reagovati kada ovaj izađe iz aviona i otpočne sa svojom morbidnom seansom, evo, koja traje
i dan danas. Potpuno su pogrešno procijenili i Srbiju su doveli u jedan veliki škripac. Čak je to međunarodna zajednica uvidjela da Srbija ulaze u veliki škripac oko šešelja, pa su krenuli da amortizuju tu situaciju. Ovdje su imali... Eventualni povratni. Jasno, da spasavaju Vučića. Hvala. Stranci. Hvala vas. Hvala i tebi se nadam. Za naše slušalce koji nas slušaju preko radija, otvorena mreža City Radija, gost je bio Slobodan Vasković, novinar, samostalan, nezavisan, svoj, bloger, analitičar, uživo je bio gost.